Od sutra počinje isplata novčane pomoći penzionerima u Srpskoj, koja bi trebala biti završena do subote. Penzioneri koji imaju penziju manju od 415 maraka dobit će 80 maraka, a oni sa višom penzijom primit će 50 maraka. Za ovakav vid jednokratne pomoći odlučila se vlada Srpske kako bi uoči vaskršnjih praznika pomogla najstariju populaciju. Vlada je sinoć na posebnoj sjednici donijela odluku da obezbijedi iznos od 18.972.920 konvertibilnih maraka za poboljšanje materijalnog položaja korisnika iz oblasti penzijsko-invalidskog osiguranja. Ovom odlukom je obuhvaćeno 270.115 korisnika. Javni poziv za jednokratnu pomoć za socijalno ugrožene borce od prve do pete kategorije mlađe od 60 godina starosti, koji je raspisan početkom ovog mjeseca, bit će okončan 5. maja. Svi oni koji ispunjavaju ove uslove treba da se jave u odjeljenja boračko-invalidske zaštite u svojim lokalnim zajednicama. Tamo će da popune zahtjev. Nećemo čekati 5. maj kao krajnji rok da se završi prijavljivanje po javnom pozivu. Oni koji budu efikasni, ekspeditivni, moći će njihovi članovi, odnosno pripadnici boračke populacije, da to pravo predviđeno javnim pozivom ostvare i ranije. Lokalne zajednice imaju obavezu da formiraju komisije. Do sada ih je formirano 46, a 28 ih već radi po ovom predmetu. Zahtjev uz broj žiro računa i kopiju lične karte predaje se lokalnoj zajednici, koja je dužna da prikuplja podatke podnosioca zahtjeva, poput podataka o prihodima ili vlasništvu nad nekretninama. Ovdje jedan od kriterija je to, ukoliko domaćinstvo ostvaruje prihode veće od 520 maraka, uzeta je za osnov najniža plata u Republici Srpskoj. Moraju da postoji negdje kriteriji. Ako je pojedinac u pitanju samac, onda je to 207 maraka. A dok su u udruženju penzionera zahvalni na podršci, ističući da je ova odluka više nego dobrodošla u vrijeme dok se penzioneri pripremaju da obilježe predstojeće praznike, s druge strane veterani Republike Srpske ovakav potez vlade smatraju sramnim. Nadamo se da je 200 maraka pomoći za Vaskrs zaista mali dar slučajno preživjelim borcima za najradosniji praznik. Ono što nas, ratne veterane Republike Srpske, brine jeste da sa 100 maraka pokušavate riješiti probleme nezaposlenih boraca po objavljenom javnom pozivu za novčanu pomoć nezaposlenim borcima u stanju socijalne potrebe. Ako mislite da problem minimalne egzistencije naših saboraca riješite sa 100 maraka za Vaskrs, molimo vas da to ne činite i da hitno sjenemo za sto i jednom za sva vremena prekinemo poniženje najzaslužnijih sinova otadžbine. Postavljamo pitanje kako će i od čega živjeti nakon Vaskrsa, a sve su stariji i bolesniji. Zato vas, gospodine Viškoviću, kao najodgovornije lice izvršne vlasti i čuvara državne kase, molimo da ne isplaćujete 100 maraka borcima za Vaskrs. Ako će naši i vaši saborci sve ostale dane u godini razmišljati kako da prežive uz obavezu da državi koju su stvarali i branili plaćaju sve obaveze. Podsjećamo da je vlada Srpske sinoć na hitnoj vanrednoj sjednici donijela odluku o dodjeli jednokratne pomoći penzionerima i demobilisanim borcima i tako provela ono što je nekoliko sati ranije odlučio vrh SNSD-a i najavio predsjednik vladajuće stranke Milorad Dodik. Iako je odluka o, kako su ga nazvali, vaskršnjem dodatku donesena nakon što se Republika Srpska na londonskoj berzi prodajom obveznica zadužila za 300 miliona evra, srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik je rekao da jednokratna pomoć ne potiče od tog zaduženja, jer novac sa londonske berze još nije stigao. Iz opozicije smatraju da će jednokratna pomoć penzionerima svakako dobro doći, ali da zaduženja nisu rješenje,